Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima lišili su slobode 17-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Sumnja se da je sinoć na području Pećinaca, upravljajući automobilom BMW, udario 3,5-godišnje dete koje je preminulo. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden sudiji za maloletnike Višeg suda u Sremskoj Mitrovici i nakon saslušanja određen mu je pritvor do 30 dana. Prema statistici, svaki peti mladi vozač pogine vozeći bez vozačke dozvole, a da bi se to promenilo, potrebno je da se u sistem školovanja uvedu predmeti koji će edukovati mlade o rizicima i opasnostima u saobraćaju, izjavio je danas direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Duško Pešić. Mladi vozači su često bez vozačke dozvole, negde oko 22% svih poginulih mladih vozača u trenutku nezgode nije imalo vozačku dozvolu. Skoro svaki peti mladi vozač pogine je jer upravlja vozilom bez vozačke dozvole, kazao je Pešić za Tanjug. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom, koji ga je informisao o razlozima koji su onemogućili dolazak Sergeja Lavrova u Beograd. Ambasador Ruske federacije Bocan-Harčenko obavestio me je o razlozima koji su onemogućili dolazak ministra Lavrova u Beograd i doneo dokumenta koja to potkrepljuju, naveo je Vučić na Instagramu. Inače, Bugarska, Severna Makedonija i Crna Gora nisu dale dozvolu za prelet aviona ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, koji je trebao da poseti Beograd danas i sutra. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov ocenio je da je sramno i nezamislivo sprečavanje njegove posete Srbije, te poručio da niko neće moći da sruši odnose Moskve sa Srbijom. Desilo se nešto nezamislivo, oduzimanje prava jednoj suverenoj državi na ostvarivanje spoljne politike, blokiranje međunarodne delatnosti Srbije prema Rusiji, naveo je Lavrov na online konferenciji za štampu. Lavrov je naveo da će umjesto dolaska u Srbiju pozvati šefa srpske diplomatije Nikolu Selakovića u posetu Moskvi. Za podršku poljoprivrednim proizvođačima iz budžeta opštine Stara Pazova ove godine je opredeljeno 10 miliona dinara, što je za 3 miliona više u odnosu na prethodne godine, a bespovratna sredstva je dobilo 103 poljoprivredna proizvođača. Javni poziv je završen danas potpisivanjem ugovora, a aplikanti će sredstva najviše upotrebiti za nabavku nove opreme i priključne mehanizacije, poput prskalica, plugova, setvospremača ili za nova pčelinja društva. U sektoru mesa, mleka, voća, povrća i ostalih useva prijavilo se 86 proizvođača, a maksimalni iznos za koji su mogli da konkurišu je bio 120.000 dinara, dok je za pčelarstvo bilo 17 prijava, a maksimalni iznos za po prijavi je iznosio 60.000 dinara. Folklorni ansambl Klas je prvi ansambl Skuda Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove je celovečernjim koncertom u subotu 4. juna proslavio 30 godina postojanja pod ovim imenom. Prikazan je deo bogatog repertoara pesama i igara staropazovačkih Slovaka, ali i folklorne tradicije iz pojedinih delova Slovačke, a nastupili su prvi i pripremni ansambl kao i grupa starijih igrača. Jubilarnom koncertu je prisustvovala brojna publika, ne samo iz Stare Pazove, a među zvaničnim gostima bili su i Gordana Čomić, ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, i Ljibuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Zlatko Ruman, umetnički rukovodilac i koreograf, izrazio je veliko zadovoljstvo programom i time što ansambl na čijem je čelu uspešno funkcioniše. Povodom jubileja uručene su zahvalnice i plakete pojedincima za dugogodišnji rad i onima koji se opraštaju od aktivnog članstva u ansamblu. Pred koncert u holu pozorišta otvorena je izložba radova Pavla Hrćana, naivnog slikara iz Kisača. Iz predškolske ustanove Poletarac Stara Pazova obaveštavaju roditelje da će spiskovi dece koja su primljena za upis u predškolsku ustanovu za školsku 2022/23. godinu biti istaknuti na zvaničnom sajtu i na vratima objekta ustanove 17. juna 2022. godine.
Odeljenje za poljoprivredu u opštine Stara Pazova obaveštava poljoprivredne proizvođače da će i ove godine biti organizovano preuzimanje ambalažnog otpada od pesticida. Prema rasporedu akcija će početi u Vojki i to u petak 10. juna u podne kod Polja Agrara, gde je potrebno doneti praznu ambalažu koja je prethodno oprana. Za 24. jun planiran je i drugi deo akcije u ostalim mestima opštine. Za vikend je završeno fudbalsko prvenstvo. U posljednjem kolu Srpske lige Vojvodina Feniks 1995 slavio je u komšijskom derbiju savladavši Omladinac sa 0:2, dok je utakmica Jedinstvo Dinamo 1945 završena u korist gostiju 2:5. Dunav iz Starih Banovaca je u okviru 30. kola Vojvođanske lige Grupa Jug savladao Slogu iz Redevika sa 2:0, dok je Podunavac u Belegišu slavio nad ekipom Radničkog iz Nove Pazove 1:0. U posljednjem kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca poražen je u Manđelosu sa 4:3, dok je utakmica Napredak Sremac igrana u Popincima završena rezultatom 3:1. Sutra u većem delu zemlje promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i suvo, a pljuskovi i grmljavine očekuju se posle podne i uveče na zapadu i severozapadu Srbije. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 19, najviša dnevna biće do 30 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da se od danas do petka 10. juna očekuju kratkotrajne vremenske nepogode praćene pljuskovima i grmljavinom, lokalnim gradom i većom količinom padavina. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.